I pred kraj nedeljnog dnevnika, šta se sve dešavalo u sedmici koja je evo već iza nas, donosi Avdo Avdić u pregledu sedmice. Rotacije, specijalci, ispitivanja, hapšenja, ubistva i rat. To je u najkraćem sedmica iza nas. Počelo je u Prijedoru, gdje je ubijen načelnik krim policije Radenko Bašić. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je spremno da odgovori i odgovorit će 100% i na ovaj izazov i u narednom periodu identifikat ćemo izvršioca ovog krivičnog djela. Nakon sedmice lutanja, objave lažnih fotorobota koji su upućivali na sarajevske kriminalce, MUP Republike Srpske je ubicu pronašao u Banja Luci. Ranije osuđivani Aleksandar Mijatović priznao je da je ubio Radenka Bašića. Ovaj slučaj, međutim, potaknuo je sukob na relaciji pravosuđe RS-a Milorad Dodik. To bi lideru SNSD-a mogao biti mnogo veći problem nego eventualni proces pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Istaknuto u srednjeg prsta, ušao je na donji ulaz. Ali kada je suočen sa činjenicama o kupovini svoje vile na Dedinju, Miloradu Dodiku se vratila amnezija. Ja sam novac transferisao ima to sve piše, ajde, volam šta sad. Ma nemojte pustiti, laže, to ćete ponovo. Ne, mislim da ja nisam ovdje u poziciji da vam odgovaram na te detalje, na način kako, dakle, nema ti detalja, tužilaštvo će o tome odgovoriti, imate sljedeće pitanje. Dodikov prijatelj Dragan Čović za sada nema problema sa pravosuđem. Njega muči izborni zakon. Ako govorimo o izmjenama izbornog zakona, da iskoristimo ono što smo usuglasili, to je Dom naroda i to je predsjedništvo. Evropska unija traži i dosljednost kada je u pitanju ruska agresija na Ukrajinu. Ali Dragan Čović je glasao protiv inicijative Denisa Bećirovića da i Bosna i Hercegovina uvede sankcije Ruskoj federaciji. Gospodine Čović, možete samo objasniti zašto ste glasali protiv sankcija EU za Rusku federaciju? Kako ste vi inače? Inače, sve je dobro. Hrvatski zvaničnici imaju usaglašene stavove sa onim ruskim. Barem kada je u pitanju izmjena izbornog zakona. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović opet se vratio u životinsko carstvo. Opet ista priča, dakle, predvidivo kao buđenje medvjeda iz zimskog sna. Dakle, SDA, Sarajevska čaršija, pregovara perla finta par dana i onda to sve sruše. Za razliku od hrvatskog predsjednika, hrvatski premijer opet želi nove pregovore o izmjenama izbornog zakona. Da je Europska unija spremna se dodatno angažirati na najvišoj razini sa predstavnicima političkih stranaka u Bosni i Hercegovini, bilo ovdje, bilo u Sarajevu, da se postigne dogovor o izbornom zakonu. Usuglašena Hrvatska i Mađarska u institucijama Europske unije lobiraju za Dodika i Čovića. Dodik i Čović u institucijama Bosne i Hercegovine lobiraju za Ruse, protiv kojih opet Mađarska ne dopušta sankcije u EU. Unatoč činjenici da se Mariupolj pretvara u novu evropsku klaonicu.